Jedinice 98. vazdušno-desantne divizije Rusije uspješno su izvele operaciju u Artjomovskoj regiji, probijajući linije ukrajinskih snaga. Nakon žestokih borbi uspjeli su da oslobode Hromovo, značajno zapadno predgrađe Artjomovska. Ovo područje koje je tokom operacije Wagner bilo ključna tačka u odbrani grada, bilo je korišteno za snabdevanje garnizona. Oslobađanjem Hromova ruske snage su stvorile uslove za dalji napad na zapad, u koordinaciji sa drugim jedinicama koje napadaju odseke Andrijevka, Kleščevka, Opitno. Ovim se povećava pritisak na Ivanjevku, koja je strateški značajna za komunikaciju prema Časov Jaru.